U desetom kolu Srpske ligi Istok Radnički je na gostovanju u Meševu poraženo od istoimene ekipe sa 2-1. Beli su poveli golom Mladog Stojana u 31. minutu, ali su do poluvremena domaći preokrenuli rezultat i sačuvali tu prednost u nastavku utakmice. U narednom kolu Radnički dočekuju Pirotu ekipu Hajduk Veljka iz Negotina. U trećem kolu Superbe lige za rukometašice ženski rukometni klub Pirot na gostovanju u Sremskoj Mitrovici poražen od Srema 38-23. Najefikasniji u našem timu bile su Simona Tančić sa 9 i Selena Tančić sa 8 golova. Narednog vikenda ženski rukometni klub Pirot opet gostuje, igra u Radincu sa ekipom Mladog Radnika. U trećem kolu prve lige Istok za rukometaša omladinski rukometni klub Pirot u hali K poražen od ekipe Knjaz 1957 iz Knjaževca 44-41. U našem timu, koji je desetkovan zbog povreda i epidemije koronavirusa, branio je trener Saša Ljubinković i bio najbolji pojedinac na utakmici. U trećem kolu druge ženske lige košarkašice gimnazijalac Tigra poražene su u hali K od ekipe Srbobrana rezultatom 81-74 posle produžetka. Meč je u regularnom toku završen nerešeno 71-71. Naše košarkašice 24 sekunde pre kraja imale su 6 poena prednosti, ali su svojim greškama izgubile praktično dobijenu utakmicu. Futboleri Tanas Karajića sačuvali su lidersku poziciju u zoni Istok pošto su na gostovanju u Beloj Palanci savladali ekipu Rajka Mitića sa 2-1 golovima Manića i Mančića. Jedinstvo u Pirotu igralo nerešeno 3-3 sa ekipom BSK iz Bogovine. Golove za Novomalce postigli su Kostić, Sokolov i Petković iz penala. Zvezda iz Blata je u Pirotu poražena od ekipe Knjaza sa 3-1. Jedini gol za naš tim postigao je Kostić. U petom kolu prve lige Srbije za žene, fudbalerke Jedinstva igrale su nerešeno 1-1 u Kruševcu sa ekipom Napredak junior. Jedini gol za naš tim postigla je Andrijana Pejčić. U drugom kolu treće lige Istok u futsalu klub malog futbala Pirot je sa 5-2 savladao ekipu Bele Crkve iz Kuršumlije. Golove za naš tim postigli su Nikolić i Lazar Filipović po 2 i Cvetković. Futsal klub Pirgos svoj meč drugog kola igra večeras.